Ekipa Banata na svom stadionu dočekala ekipu Radničkog i Sombora i izgubila tu utakmicu rezultatom 0-1. Bruka na stadionu u Karađorđevom parku. Kada umesto igrača centralna figura jednog meča postane sudija, onda ne treba i da čudi što su nam stadioni prazni. Niko ne dolazi da gleda arbitre, valjda se dolazi zbog fudbala i igrača. Dokaz da se srpski fudbal očigledno igra zbog ljudi u crnom i službenih lica je viđen tog popodneva u Zrenjaninu. Banat Radnički Sombor 0-1 je rezultat koji je registrovan, kao i činjenica da je suđenje Nedeljkovića iz Jagodine bilo ispod očekivanog za ovaj duel vojvođanskih klubova, inače starih sportskih prijatelja. A vidjet ćete i zašto. Dugo su navijači posle utakmice ostali ispred klubskih prostorija i burno negodovali na svako pojavljivanje sudijske trojke i delegata ovog meča. Banat je igrao u sastavu Knežević, Pilipović, Jeremić, Fazlagić, Milović, Zonjić, Metua, Vujović, Stevanović, Baljak i Jovandić. U igru su još ulazili Čukić i Đurović, trener ekipe je Milan Budisavljević. Ekipa Radničkog i Sombora igrala je u sastavu Žakula, Lakić, Đulić, Veselinović, Dabić, Ivanov, Zelić, Petrović, Kojić, Resanović i Lazareski. U igru su još ulazili Kulić, Milić i Tešanović. Trener ekipe je Zoltan Sabo. Banat je dobro otvorio ovaj susret. U 17. minutu pokušaj Milojevića sa 20 metara izmamio je aplauze prisutne publike. U 21. minutu Zrenjaninci su mogli do gola. Odlično je po desnoj strani prošao Vujović, umjesto da šutira pokušao je da proigra Fazladića i pogrešio. Najbolju priliku domaći tim propušta u 33. minutu. Posle kornera Stevanovića, Zonjić je šutirao nogom sa nekih 4-5 metara, međutim Žakula je bio na pravom mestu i odbranio njegov udarac. U drugom poluvremenu, sasvim druga slika na terenu stadionu u Karađorđevom parku. U 47. minutu, iako je bio dobro postavljen, sudija Vladimir Nedeljković pokazao na belu tačku. Duela između Zonjića i Kojića očigledno nije bilo, ali tako nije mislio glavni arbitar iz Jagodine. Poklon penal Resanović pretvara u pogodak za vodstvo od 1-0. U 55. minutu pad Jeremića u kaznenom prostoru sudija Nedeljković je okarakterisao kao simuliranje i pokazao mu žuti karton. Sigurni smo da simuliranja nije bilo, ali nije bilo ni penala. Svoj šut u 65. minutu oprobao je Lazareski. Odlično je bio postavljen domaći golman Marko Knežević. Ako je ono iz 47. minuta bio penal za goste, šta reći na duel Baljka i jednog fudbalera Radničkog i Sombora u 75. minutu. Ako je ono bio penal, onda su ovo dva penala. Baljak je očigledno oboren u ovom duelu, međutim sudijska pištaljka ostala je nema. U posljednjih desetak minuta Banat je krenuo na sve ili ništa. U 82. minutu Pilipović je šutirao sa nekih 20 metara, ali je lopta završila pored gola. U 83. minutu još jedna sporna situacija na ovom meču. Poslužen od strane Čukića, Đurović je krenuo ka golu gostiju. Šutirao, lopta je pogodila u ruku Lakića i sudija Nedeljković pokazuje na belu tačku. Posle asistencije svog pomoćnika, Nenada Kučubića iz Kragujevca, glavni sudija ovog meča Nedeljković preinačio je odluku i dosudio offside poziciju. U 85. minutu direktan crveni karton zbog povlačenja Kojića u situaciji 1-1 dobio je Metua Marcel. Ova odluka sudije Nedeljkovića bila je sasvim opravdana. Ekipa iz grada na Begiju mogla je do izjednačenja u 85. minutu. Odlično je sebi situaciju za šut izgradio Stevanović, šutirao, ali na mesto je bio golman Srđan Žakula. Ponovo je u 88. minutu pripretio Pilipović. Međutim, lopta posle njegovog udarca završila je u rukama sigurnog Žakule. Očigledno željni izjednačenje i pored činjenice da su imali igrača manje, domaći tim imao je šansu i u 89. minutu. Slobodan udarac izvojio Vujović, ali je opet bio dobro postavljen golman Srđan Žakula. U 90. minutu Banat propušta najbolju priliku na ovom meču. Posle velike gužve u kaznenom prostoru u gostiju, Đurović je šutirao makazicama. Međutim, lopta je pogodila prečku i odbila se u polje. Tako da je ovaj meč završen rezultatom Banat Radnički 0-1. Pa dobro, ovo je danas bila stvarno izuzetno teška utakmica. Znali smo da Banat se bori za Superligu. Mi imamo naše motive, želimo da završimo prvenstvo na što boje poziciji. I mislim da je danas bila jedna dobra utakmica. Mi smo imali više sreće i mislim da smo, jako sam sretan zbog pobjede ove.
Marko, znam da je teško posle ovakvog poraza i davati bilo kakve izjave, međutim, hvala ti prvo na vremenu koji si izdvojio za SOS kanal, a da čujemo tvoj komentar ovog susreta. Pa mi smo u samom startu znali da će ovo biti jako teška utakmica, zato što oni ekipa koja igra jako tvrdo i znali smo da će biti jako mali broj golova. Nadali smo se da ćemo pobediti i stvarno smo radili svakim danom da napravimo dobar rezultat u ovoj utakmici. Nismo uspjeli u tom, imali smo neke prilike koje smo promašili u prvom poluvremenu. U drugom poluvremenu smo čak imali igrača manje na trenutku, bio je i penal, tome ne bi da pričam i na kraju smo izgubili utakmicu i sad će biti jako teško da se vratimo i da napravimo dobar rezultat u Kragovicu. Daćemo sve od sebe naravno, ali ima nedlju dana da se dobro spremimo, se dobro odmorimo i da vidimo šta dalje. Pored činjenice da smo izgubili ovaj duel, činjenica da i Jeremića i Ljuba Stevanović neće moći da igraju na onom meču. Da, neće ni Marcel moći zbog direktnog crvenog kartona, to je tri igrača, mislim da Jovandić neće moći da igra, četiri igrača, bili smo, prošle nedelje smo imali puni igrača koji su bili bolesni, tako da valjda će se oni oporaviti i ja ne sumnjam u njih, svi oni mogu da zamene i ovi igrači koji igraju u prvih 11, ali sigurno će biti mnogo teže bez njih, ali ćemo se boriti i mislim da ćemo napraviti dobar rezultat u Kragovicu.